U planu izrada strategije upravljanja mineralnim resursima Srbije. Ministarstvo rudarstva i energetike raspisalo je tender za izradu strategije upravljanja mineralnim i drugim geološkim resursima u Srbiji. Cilj donošenja strategije je da se utvrdi politika održivog upravljanja mineralnim i drugim geološkim resursima i uslovi za održiv razvoj rudarskog sektora u periodu do 2050. godine. Procenjeno je da će izrada ove strategije koštati 20,8 miliona dinara. Do sada nije izvršena sveobuhvatna detaljna analiza stanja svih mineralnih sirovina, podzemnih voda i geotermalnih resursa sa aspekta resursne baze, održivosti eksploatacije, uticaja na životnu sredinu, kao i usaglašenosti rudarske industrije sa evropskim i svetskim standardima, navodi se u tenderskoj dokumentaciji. Donošenjem strategije podići će se svest stručne i nestručne javnosti o važnosti eksploatacije mineralnih sirovina i drugih geoloških resursa, odgovoriti na tekuće i nove izazove i pomoći pozicioniranju Srbije u rudarskom sektoru Evrope i sveta, piše. Predlog strategije treba da se odnosi na period od 2025. do 2040. sa projekcijom do 2050. godine. Za baznu godinu treba koristiti 2022. godinu. Pored strategije, potrebno je da se izradi i akcioni plan za sprovođenje strategije uz stratešku procenu uticaja na životnu sredinu. Rok za podnošenje ponuda za izradu strategije je 30. januar. Trajanje ugovora je 24 meseca, odnosno 2 godine. U strategiji treba između ostalog da se definišu postojeće stanje u ovoj oblasti, opšti i posebni ciljevi razvoja rudarskog sistema, vizije, principi i strateške smernice koje svi zainteresovani subjekti treba da slede u cilju efikasnijeg i prosperitetnijeg delovanja za što brži razvoj rudarskog sektora. Kako se objašnjava u tenderskoj dokumentaciji, odnosno opisu zadatka koji će se naći pred ponuđačem koji bude izabran da izradi strategiju, strateške metalične mineralne sirovine pre svega treba sagledati kroz potrebe za rudama bakra i zlata, rude olova i cinka, rude bora i litijuma, kao i ruda urana, nikla i kobalta. Sagledavanje strateških energetskih mineralnih sirovina treba posmatrati kroz potrebe države i obezbeđenje dovoljnih količina nafte, prirodnog gasa i uglja. Nemetalične mineralne sirovine je potrebno sagledati sa aspekta potreba građevinske, prerađivačke i hemijske industrije, kao i njihove posebne uloge u razvoju infrastrukturnih projekata od važnosti za Srbiju i povećanja proizvodnih kapaciteta za podmirivanje tih potreba, navodi se u dokumentaciji. Razvoj rudarskog sektora će se, navodi se, ogledati kroz racionalizaciju proizvodnje postojećih i otvaranje novih, pre svega rudnika metala i kritičnih mineralnih sirovina, što će doprineti bržem i snažnijem razvoju Srbije. Strategijom je potrebno definisati mere koje će doprineti realizaciji ciljeva strategije, a u okviru toga mere i aktivnosti mineralne politike koja će dovesti do obezbeđivanja sigurnog snabdevanja privrede i tržišta Srbije mineralnim sirovinama i drugim geološkim resursima. U okviru mera mineralne politike potrebno je da se definišu posebno međunarodno prepoznate, aktivne i atraktivne rudarske industrije, promocija investicija, privlačenje velikih rudarskih kompanija u sektor geologije i rudarstva, kao i koordinacija u području istraživanja mineralnih sirovina u cilju usmeravanja izvođenja geoloških istraživanja ka pronalaženju novih ležišta mineralnih sirovina sa posebnim osvrtom na sirovine od kojih je evropska i svetska ekonomija zavisna. Izvor: Nova ekonomija.